U 21. kolu Srpske lige Istok fudbaleri Radničkog na domaćem terenu odigrali su sa Vlasinom meč koji je završen bez golova. Posle ovog meča Radnički je četvrti na tabeli Srpske lige Istok sa 37 osvojenih bodova. Sramota u prvo poluvreme na što smo ličili i kako je to izgledalo sa strane vama ne znam, ali meni je bilo jako loše. Drugo smo nešto i pokušali, imali neke šanse, mogli utakmice da odije na jednu drugu stranu. Vlasina je zaslužila najmanje ovaj bod, imali su i više prilika sa postotnih od nas. Mi smo grešili u elementarnim nekim stvarima, znači prvom poluvremenu bili mnogo daleko od igrača, ne napadali, puštali gde igraju bez kontakta, bez duela, znači opet ove šanse što smo imali i stvorili, odluke u toj zadnjoj trećini terena su bile katastrofalne, znači da imamo pas čoveku samo na 10 metara, ne dodajemo se i tako, mislim, nije mi jasno uopšte zašto je došlo do ovoga i zašto uopšte pojedinci su ovako izneli ovu utakmicu, ovako, to je za neku našu internu i dublju analizu, ali vidjet ćemo, u svakom slučaju ovako ne smije da se igra za boje Radničkog i pre svega da se oni brukaju pojedinačno i da brukaju klub i nas sve ovde, ali dobro, to ćemo mi da vidimo između nas. Ovo sve ostalo, kažem, čestitam Vlasini na osvojenom bodu. U 28. kolu druge muške košarkaške lige Srbije košarkaši Pirota slavili su protiv tradicionalno neugodnog protivnika ekipe Proletera Naftagasa iz Zrenjanina rezultatom 95-83. U ekipi Pirota ubedljivo je najefikasniji bio Dimitrije Dika Đorđević sa 27 postignutih poena. Vasić i Filipović postigli su po 19, a Đolnić 13 poena. Dosta razigranih igrača, i Dimitrije, i Vuk, i Nikola Đolnić, i Dušan Filipović, i da ne zaboravim neko Borko Đorđević, znači dosta razigranih ekipa, dosta razigranih igrača i onda je, da kažem, i publici i svima bilo milo da gledaju, znači dosta veliki broj asistencije. Zahvalio bi se publici i danas što su došli, ako si kao što si rekao da nije takmičarski, da kažem, za plasma, mi smo peti pa smo peti do kraja prvenstva, ali kao što smo rekli do polusezonu i početku svaku utakmicu ide na pobedu, još dva kola su, sigurno svaku utakmicu idemo na pobedu. Sad već sledeće kolo je Smederevska Palanka, koja je danas ušla u košarkašku ligu Srbije, čestitam im ovim putem, mi idemo kod njih u gosti i to ćemo sigurno da napomenemo da pobedimo. Pobedili prijateljsku utakmicu, pobedili u prvom delu, tako da idemo i tamo na pobedu, znamo kako sa njima. U 17. kolu druge lige odbojkaši Pirota izgubili su na gostovanju u Kuršumliji od topličkih Vitezova sa 3-0. U posljednjem kolu odbojkaši dočekuju ekipu Niš 2. Meč se igra u nedelju u 15 sati i 30 minuta u hali Kej. Odbojkašice ženskog odbojkaškog kluba Pirota u posljednjem kolu međuokružne lige Niš pobedile su Banjicu iz Bele Palanke sa 3-1. Tako su ostale na trećem mestu na tabeli. Pionirke i kadetkinje ženskog odbojkaškog kluba Pirot takmičenje su završile na četvrtom mestu na tabeli. U Svilajncu je održano takmičenje grupnih vežbi C programa u organizaciji Gimnastičkog saveza Srbije stručnog odbora za ritmičku gimnastiku. Učestvovao je 21 klub iz Srbije sa više od 700 takmičarki u različitim kategorijama. Klub ritmičke gimnastike Sirene iz Pirota učestvovao je sa ekipom kadetkinja i zauzeo treće mesto osvojivši bronzane medalje u vežbi bez rekvizita. Naredno takmičenje je 20. aprila u Nišu. Minulog vikenda u Smoljanu u Bugarskoj održan je Masters turnir u plivanju za veterane. U konkurenciji od 20 klubova i oko 240 takmičara iz okolnih zemalja, plivački klub Sveti Sava iz Pirota predstavljala su tri plivača koja su ostvarila zavidne rezultate. Marko Vlajković osvojio je srebro u disciplini 100 metara slobodno i postigao je nov lični rekord. Četvrto mesto u disciplini na 50 metara slobodno, četvrto mesto u disciplini 200 metara slobodno i šesto mesto u disciplini 50 metara delfin. Stefan Veljković zauzeo je četvrto mesto u disciplini 50 metara prsno, šesto mesto u disciplini 50 metara slobodno i sedmo mesto u disciplini 100 metara slobodno. Vladimir Ćirić osvojio je srebro u disciplini 50 metara leđno i bronzu u disciplini 100 metara leđno. Na 32. međunarodnom judo kupu Vinko Šamarlić, koji je u subotu 6. aprila održan u Sarajevu, pirotski judisti osvojili su 8 medalja. Maša Potić, Luka Golubović i Kostadin Kostić osvojili su zlatne medalje, Katarine Nacić i Janko Potić srebrne, a Staša Rakić, Mija Nikolić i Miloš Panić bronzane medalje. Na turniru je učestvovalo 12 takmičara judo kluba i po 0-10 iz Pirota. Gost turnira bio je Ivan Todorov, ambasador Srbije i Bosne i Hercegovine i predsjednik Skupštine judo saveza Srbije. Na ovom međunarodnom judo kupu učestvovalo je više od 400 takmičara iz 5 zemalja, a takmičenje su organizovali klubovi Željezničar i Vogošća.